Ok, rade tebi. E, Tina, malo trule je kobile, ali eto tu. Genijalna igra. Bravo, bre. Joj, daj, molim te. Malo trule je kobile. Stani, Tina, stani, pa lako. E, ajde vi malo vježbajte, sad ću ja doći. Ajde. Tina. Opa. Pa, čekaj. Hoćemo sad. Hoćemo još jednu. Hoćemo. Ajde.